Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Turistička organizacija Zlatibor je najavila zimsku sezonu na konferenciji za novinare u Beogradu. Vladimir Živanović je najpre najavio novogodišnji program na Kraljevom trgu, a zatim je pričao o cenama za zimsku sezonu, otvaranju ski centra Tornik, skijalištu Obudojevica, najavio je i doček pravoslavne nove godine na Zlatiboru i selu Jablanici, kao i pršutijadu koja se ove godine održava od 9. do 11. februara u zlatiborskom selu Mačkat. Ono što je novina, što se po prvi put dešava ove godine na našoj destinaciji, to je koncert koji se održava 29. decembra u sportskoj hali na Zlatiboru. To je u pitanju koncert Dina Merlina koji će također biti upriličen za sve posetioce na Zlatiboru. Moramo da napomenemo da taj koncert nije u organizaciji opštine Čajetina i turističke organizacije Zlatibora, ali svakako karte za taj koncert možete kupiti u agencijama na Zlatiboru, putem sajta, eventima i svakako u prostorijama infocentra na samom Zlatiboru. Opština Čajetina zajedno sa kompanijom Pionir ove godine na Zlatiboru organizuje program dočeka nove godine. Program počinje 30. decembra koncertom Nevernih beba, 31. je planiran koncert Dragane Mirković, sve naravno u toj novogodišnjoj noći će biti i trubači, vatromet, kuvano vino i rakija koje se služe na Kraljevom trgu, i to je sve naravno besplatno za sve posetioce koji se tog termina nađu na Zlatiboru i odluče da posete Zlatibor. Ove godine je nešto ranije poznat termin pršutijade, čuvene manifestacije koja se održava u selu Jablanica, to je 9. 10. i 11. februar. Okupit će svakako najbolje proizvođače suhomesnatih proizvoda koji će se i ove godine sjatiti i naći u zlatiborskom selu Mačkat. Nadam se da imate zaista dosta razloga i motiva da ove godine posjetite Zlatibor, i ja ne sumnjam da će Zlatibor biti pun. U toj novogodišnjoj noći i tokom novogodišnjih praznika na Zlatiboru se očekuje preko 50.000 gostiju, a svakoga dana tokom zimske sezone sigurni smo da će na Zlatiboru boraviti više od 25.000 gostiju. Dragana Mirković je istakla da ranije nije pevala za novu godinu u Srbiji, ali da ju je zainteresovao poziv sa Zlatibora i da se raduje što će imati priliku da peva pred zlatiborskom publikom. Ono što mogu da kažem vezano za moj koncert 31. Prvo da vas obavestim da ja nikada nisam pevala u Srbiji za novu godinu. Inače, retko pevam novu godinu, koristim to za druženje sa porodicom, međutim moram da kažem da ovaj poziv je bio toliko meni interesantan i prvo žela sam i to da doživim negde u svojoj karijeri, znači novogodišnju noć na Zlatiboru, malo na snegu, pevati sa publikom, to mi je nekako stvarno jedno novo iskustvo će biti za mene. Milan Đurđević je najavio koncert 30. decembra na Otvorenom i rekao da je Zlatibor bajkovit prostor i da će zasigurno to biti najveći doček u zemlji, i najavio dobar provod. Pre svega kažem da mi je zadovoljstvo što ćemo 30. svirati na Zlatiboru, jer mislim da je Zlatibor jedan bajkovit prostor potpuno, i kompletno kompletan koncept koji se događa tamo je fantastičan, jer ljudi dođu i na skijanje, dođu i na odmor, a ta nova godina mislim da će biti jedna od najvećih u principu u zemlji, i da ćemo uspeti da napravimo nešto za sve, i to se po programu i vidi, jer ovde će biti jedan pop-rock koncert 30. mislim, koji treba da okupi kompletan taj neki profil ljudi koji sluša tu muziku 31. već naravno za najširi
za najširu publiku. Tako da lično mislim da Zlatibor ove godine apsolutno konkuriše za jedan od najvećih dočeka u zemlji i mislim da će na Zlatiboru biti desetine hiljada ljudi i da ćemo mi uživati svi zajedno, jer ono što je najlepše za čovjeka koji izađe na binu u takvim uslovima je to da atmosfera bude potpuno nekako egzaltirana u odnosu na sve ono što umetnik želi da doživi, a to je i to raspoloženje publike, potpuno neobični uslovi i temperatura, ali raspoloženje svakako, mislim, fantastično. Pored dočeka na otvorenom, hoteli i restorani su pripremili veoma bogatu ponudu, pa sve koji budu boravili na Zlatnoj planini u novogodišnjoj noći očekuje odličan provod. U spomen zbirci Pavla Beljanskog u toku je izložba Milan Konjović iz novosadskih kolekcija, povodom obeležavanja 120 godina od rođenja umetnika. U četvrtak 6. decembra u 19 časova zakazano je otvaranje izložbe Konjović kao inspiracija novosadskih fotografa. Trajanje izložbe je do 9. decembra. Tokom decembra se u spomen zbirci Pavla Beljanskog nastavljaju i radionice za mlade u okviru projekta Muzej mladih i Tech Art Learn English, koji su podržani u okviru konkursa Publika u fokusu Fondacije Novi Sad 2021, Evropska prestonica kulture. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.